Rvačka ekipa Radnički Sombor učestvovala je na međunarodnom turniru u rvanju pod nazivom Trofej Mladenovca. Somborski klub predstavljalo je 6 takmičara i osvojeno je 5 medalja. Najuspešniji je bio Kristijan Dobi koji je osvojio zlatnu medalju. Srebrnu je osvojio Srđan Todorović, dok su bronzane medalje zaslužili Nemanja Lončarević, Mihajlo Anđelić i Daniel Bojanić. Bez postolja je jedino bio Adrian Dobi. Međunarodni turnir u rvanju u Mladenovcu je okupio više od 200 takmičara iz 5 država: Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Grčke, Crne Gore i Srbije.